Počelo je ovog trenutka drugo poluvreme, čuli ste sudiju Nemanju Arsića, dao je znak. Nije bilo izmena kod Reala, poštovani gledalci, na golu Jovanović, Stević, Punoševac, Spasović, Vujinović, Đorđević, Đurović, Nikolić, Kostić, Rašković i kapiten Gogić. Kod jedinstva ušla su tri nova igrača, broj 10 Stefan Šalja, 11 David Ilić i broj 16 Nikola Nastasijević. Trener domaćih Ivica Momčilović, gostiju Bojan Pećaranin. Trajalo u prvom poluvremenu, apsolutni favorit, držuje sve u svojim nogama i sa dva gola ima sigurno vođstvo. Da je kojim slučajem Spasović pogodio iz penalu 22. minutu, bila bi prava katastrofa Paraćinaca u prvih 45 minuta. Lepo vreme, idealni uslovi za lepu fudbalsku predstavu. Oko 200 gledalaca došlo je na prelepi stadion Mladost u našem gradu. Rašković prema Kostiću, pratite direktan prenos na programu Televizije Plus. Četvrta utakmica Trajala u šampionatu, tri su završene veoma uspešno, Meševo, Vlasina i u Trgovištu Pčinja. I evo na pragu su Gumari četvrte u zastupne pobede. Lopta u prazno, ali neće stići Dušan Stević, koji je, moram da priznam, dosta pretrčao u prvom poluvremenu po desnoj strani. Pomagao svojim napadačima i sada ga je bilo u napadu, ali nije stigao ovu loptu. Spasović skočio, skočio i Rašković. Prekršaj za jedinstvo. Jedinstvo bez pobede u prva tri kola, dve nerešene utakmice i poraz. Novković. Odličan u defanzivi Rašković, Đurović, Gogić, širi tamo Marko Đorđević. Prekršaj za Trajal. Neko će dobiti karton na klubu jedinstva. Bojičić je pozvao glavnog sudiju, kakav rezime je ovoga. Žuti karton zbog prigovora treneru Pećaraninu. Preglasno je komentarisao. Mi pratimo dešavanja. Kod lopte Gogić. Levo je Ponoševac. Vidjet ćemo šta će odlučiti Gogi, četiri igrača u živom zidu, velika je to udaljenost. Najverovatniji šut. Prilika za Kostića i pobegla je lopta, intervenisao Pavlović. Ista meta, isto odstojanje i drugo poluvreme što se tiče igre Trajala, napada prema golu Markovića. Biće ovde još golova, sigurno. Nikolić, najzaslužniji za prvi gol. Aut za Trajal. Nekako mirna atmosfera na stadionu Mladost. Kao da je ovo mirno vreme uspavalo navijače. Interveniše visoki Pavlović. Nikolić. Krenuo je Nikolić napred.
Nastasijević izbacio u aut. Nikolić Stević. Dalje Stević. Nikolić, Gogić. Gogić prema Đuroviću, širi tamo Đorđević. Dalje Đurović, šteta što nije lopta stigla do Gogića, bio bi to dupli pas za 3-0. Lopta za jedinstvo. Jedinstvo organizuje napad. Radovanović prema centarforu Petroviću. Zagradio je Vojinović, malo nekorektno od centarfora jedinstva. Istrčao je golman Jovanović. Očekujemo njegovo ubacivanje. Trajal organizuje napad. Prilika sada za Trajal. Nikolić. Nikolić prema Đuroviću. Đurović i Pavlović. Prilazi Kostić, dalje Đurović, kratko Kostić, Đurović. Gogić, prilika za 3-0 i blokirao je Krkić. Dušan Ponoševac odlazi da izvede korner sa desne strane, to je prvi udarac iz ugla u drugom poluvremenu za Trajal. ...53. minut utakmice, 2-0 na semaforu za Trajal. Očekujemo ubacivanje lopte. Nije zakačio Spasojević. Stević veoma jako. Centar šut. Tadić izbacuje. Beži lopta Vojinoviću, dobro što nije zakačio za žuti karton. Nikolić je tu. A Rašković iskusno, bravo za Raškovića. Znanje, iskustvo Uroša Raškovića u ovom trenutku. A prvo istočavanje u prazno Petra Vojinovića, nije mu se ovo dešavalo. Ali tu je Rašković da ispravi grešku svog saigrača. Bogdan Jovanović se sprema da ubaci loptu u igru. Đurović i Tadić u duelu. Stević, nezgodna lopta, ali dobar je Stević. Okrenuo, zastao, pa ponovo krenuo i pogrešio. Greši domaćini, Rašković, Kostić, utrčava u prazno Gogić, Đurović na sredini, na drugoj strani Đorđević, kakva akcija za 3-0. Čujete aplauze, 54. minut, 3-0, Gogić, Đorđević, volej Marka Đorđevića i nemoćan je Luka Marković. 3-0 vodimo. Zaista sve akcije fenomenalne, kontra. Gogić je bio miran, video je situaciju, utrčao je i Đurović. Ali Marko Đorđević je bio u boljoj poziciji i efektno savladao golmana Markovića. 3-0. Rekao sam da će biti ovde još golova.
A trial pokazuje da ga protivnik ne interesuje. Već igra, golovi. Spasović je nije najbolje zahvatio, otišla je u korne, jedan od retkih udaraca iz ugla za jedinstvo. Stefan Šalja će izvesti korner, igrač koji je ušao u drugom poluvremenu. Visoki Bogdan Jovanović. Šalja loptu u korner. Bogdan. Sada na drugoj strani. 3-0, dvostruki strelac Filip Đurović, treći gol Marko Đorđević. Šalja još jednom. Poskakuje Rašković. Dalje izašla lopta. Pokazuje pomoćni sudija Lazar Milojković iz Prokuplja da je lopta prešla liniju. Predrag Hristov iz Niša je drugi pomoćnik. Osvežava se strelac trećeg gola. Marko Đorđević, 19 godina ima. Došao iz Dubočice. Jovanović odlično degažira. Đorđević, sjajan dribler. A videli ste i dobar strelac, Rašković. Dalje Rašković, sačuvao je loptu, prišao je Stević. Gogić. Traži brži pas, trener Ivica Momčilović. Stević. Stević prema Đuroviću, Nikolić, ne stiže lopta do Đurovića. Krkić. Ko će stići? Spasojević kratko i nema ništa od toga. Nema opasnost po gol trajala. Korpulentni mladi golman trajala Bogdan Jovanović. 19 godina ima. Spasojević. Vojinović. Nije video puno Ševca, sam je bio Dušan. Greše Paraćinci, ali ispravlja Krkić. Radovanović, greši Radovanović, odnosno Lapčević. Krenuo je, ali je otišao u aut. Puno Ševac izvodi aut sada sa svoju ekipu. Prilazi Marko Đorđević, ipak puno Ševac prema Đuroviću, Krkić, Vojinović, Nikolić, ima ga svuda. Ima ga svuda, Lazar Nikolić. Brža sada igra Trajala, Kostić, ide Kostić i dalje Kostić, Gogić. Zastali su Trajalovci i Đurović onako iz prve. Ne baš najbolje. Pritisak fudbalera Trajala, ali sam je Krkić. E, Spasović pravi prekršaj. Krkić, Novković. Offset pozicija, centar fora Petrovića. Nemanja Spasojević pomalo nervozan u nekim trenucima.
Kostić. Vraća Kostić do Jovanovića. Petorica igrača trajala na zagrevanju. Vidjet ćemo kada će Ivica Momčilović izvršiti prvu izmenju. Kostić. Ko će do lopte? Pavlović ili Stević? Prevario je Stević Pavlovića. Đurović između dvojice. Krade loptu Đurović. Ipak su se spasili Paraćinci. Ali za kratko borbeni Trejalovci ne daju loptu. Kostić. Spasojević. Pravo ruke golmana Markovića. Pavlović. Šalja. Stefan Šalja, 26 godina. Novković. Pogađa lopta Gogić. Petar Pavlović dobio je žuti karton u prvom poluvremenu zbog starta. Lapčević utrčava centar for Petrović. Napada ga Vojinović. Čuva loptu centar for jedinstva. Lapčević. I bravo za Uroša Raškovića. Nema potrebe da se ljuti Lapčević. Čista lopta za trajala. Ponoševac. Zakačio je Đurović. Rašković kratko. Tadić. I lopta za Trajalovce. Dobro su se postavili gumari. Idemo sada u napad. Stević. Stević prema Kostiću. Preskočio je loptu Kostić, a Pavlović izbacio u aut. Agilni Dušan Stević. Mora Busen da se namesti. Stević. Rašković i Stević kombinuju. Sam je Kostić i ofsajd pozicija. Kostić se našao u ofsajdu. Bez obzira što je prošao Nikolić. Paraćinci očigledno čekaju kraj utakmice i što pre da stignu kući. Nemaju šta da traže na ovoj utakmici. Trajali ide svojim zacrtanim putem, a Paraćinci će se boriti najverovatnije za opstanak. Ali to je njihov problem. Lapčević i Punoševac. Petrović. Dosta daleko od gola, centar for jedinstva. Golman Jovanović, mirno, sigurno, do Stevića, Spasojević. Jovanović. Mirno Jovanović namešta loptu. Traži Đurovića, Rašković. Radovanović. Nije uspelo, pogrešio je David Ilić i on je ušao u drugom poluvremenu i najavljene izmene. Iskusni Mita Radivojević, centar for i
Ogen Jović bit će na terenu. Mitar nije igrao u Trgovištu zbog povrede. Jović je igrao u drugom poluvremenu. I najavljene izmene. Vidjet ćemo ko izlazi. Marko Đorđević. I Kostić. Čestitke zaista za Marka Đorđevića. Čujete aplauze. Odlično je odigrao ovaj meč. Napravljen je i penal nad njim i postigao gol i zaista radi se o jednom talentovanom momku koji ima 19 godina. A izlazi Aleksa Kostić Milutinović i on dobija aplauze. Ušao je Jović. Prve dve izmene kod Reala. Mita Radivojević, najistureniji, iza, odnosno ispred njega, Đurović, Gogić. Gogić prema Nikoliću, trči Punoševac, čeka Nikolić Punoševca. Moglo je bolje. Rastrčali su se gumari. Odmah izgubili loptu. Gogić. Izbacio je Gogić loptu. Novković se žali na povredu. Da li je ruka u pitanju, rame? To je Rašković. Valjda bit će sve u redu sa Nikolom Novkovićem. Vraćaju Paraćinci loptu. Vujinović do golmana Jovanovića. 68. minut utakmice, 3-0. Vodi Trajal, visoko vodstvo protiv Jedinstva iz Paraćina. Vidjet ćemo da li će biti još golova. Nikolić napada, Nikolić i dalje. Nikolić, ima li šuta? Nikolić! A, kakva prilika! 68. minut, kakva prilika za Lazara Nikolića. Dosta sreće za golmana Markovića. Mora u ovakvim situacijama veća koncentracija. Ovo su dobre pozicije za postizanje golova. Očigledno Paraćinci bez dovoljno snage, brzo gube loptu. Rašković, Vojinović do golmana Jovanovića. Pogrešili su Trajalovci. Aut za Jedinstvo. Lapčević. Ilić. Lazar Nikolić je ukrao. Đurović odlično primio. Prekršaj Novkovića. Bez potrebe ovakav prekršaj. Ovo je za žuti karton. Se dešava na sredini terena. Nekorektno malo od Novkovića. Gogić prema Nikoliću. Lopta prema Đuroviću, ali nije mogao da stigne Đurović. Šalja. Krade Punoševac. Rašković. Jović. Jović kratko i Gogić, Đurović. Ima li kornera? Nema. Lepi, kratki pasovi futbolera Trajala. Nisu uspeli sada da ugroze gol Markovića, možda nekom drugom prilikom. Važno ono što vidimo na semaforu, a to je 3-0. Krade loptu Rašković, Đurović.
Mita Radivojević, prilika. Nema gola. Brži je bio Pavlović. Nastavljamo praćenje utakmice, jedinstvo u napadu. Još 20 minuta do kraja ove utakmice. Spasović šalje loptu u aut. Ilić izvodi aut. I Petrović iznudio korner za jedinstvo. Odlazi Mita Radivojević da pomogne svojim odbrambenim igračima. Stefan Šalja će izvesti korner za svoju ekipu. Đurović je na istoreniji. Ne treba trajati dozvoliti da slučajno primi gol. Mora koncentracija maksimalna. Centar šut, Radivojević glavom i prekršaj očigledan nad Nikolićem. Dosta je pretrčao Lazar Nikolić. Ima 24 godine. Očigledno da je fizički odlično pripremljen. Jovanović prema Đuroviću, prekršaj nad Mitrom, međutim zakasnio je sudija. Krade loptu Rašković, ide Rašković, ide Rašković u prazno prema Đuroviću, prilika za gol, brani Marković. Pogodila je lopta nezgodno Markovića, mladog golmana, ispustio je vazduh, treba mu pomoći, treba ga podići. Nije najbolje zahvatio golgeter Filip Đurović. Korner sa leve strane izvešće Filip Gogić. A čekamo da se oporavi mladi Marković. Nema sunca, ali toplo je. Dao je sudija znak. Gogić na drugu. Prema Vujinoviću. A Stević sve to rešava veoma dobro. Punoševac, Jovanović. Ne treba žuriti, paničiti, baš ovako. Gogić, odmah prema Nikoliću. Ide Nikolić, može Nikolić da prođe po toj levoj strani. Nikolić, Đurović. Mislio je da je tu Gogić. Bravo za Raškovića, ne da Rašković. I žali se sada na povredu igrač jedinstva. Stefan Šalja. Naleteo je na stamenog Uroša Raškovića. Superligaškog igrača. Koji će sigurno svojim igrama pomoći Trajalu da se domogne prve lige Srbije.
ušli su Petković i Mihajlović da ukažu pomoć igraču jedinstva. Drži se za levu ruku. Ipak nije ovo šalja, već čini mi se igrač sa brojem 16, Nikola Nastasijević. Sudija Arsić kod lopte, pustit će loptu igračima Trajava. Pratite sada napad Trajala. Vratio se Nastasijević, Stević. Spasojević. Vraća Spasojević do Jovanovića. Odmah se otvara Spasojević, međutim Jovanović iz prve. Skočili su Lapčević i Punuševac. Aut za jedinstvo. Novković. Zastao je Novković, traži tamo svoje napadače, iskusno Spasojević, Gogić. Trajal u napadu. Sačuva je Gogić loptu. Da li će stići Stević? Finta Stevića. Stević. Dobro je ovo ispalo. Kontra sada na drugoj strani. Ide Stević. Stević i dalje u prazno. Prilika za Raškovića. Šteta. I dalje prilika za Trajal i ostaje 3-0. 100% prilika za Raškovića, šteta. Nova izmena kod Trajala. Ući će Luka Arsenović. Luka Arsenović iz Niškog Car Konstantina. Rašković izlazi, odlična igra Raškovića na sredini terena. Zasluženi odmor za Uroša Raškovića, čestita mu Popović i trener Ivica Momčilović. Bravo za Raškovića, idemo dalje. Punoševac prema Radivojeviću. Spasojević Stević. Ne stiže lopta do Radivojevića. Krkić ispred Radivojevića. Jedinstvo u napadu. Kakva greška. Nastasijevića. Jovanović. Spasojević. Gogić. Vojinović. Aut za Trajal. Sprema se izmena i kod jedinstva. Mirno Dušan Ponoševac izvodi ovaj aut. Odlično prema Đuroviću. Malo je požurio Đurović, ipak pogrešili su Paraćinci. Nikolić smiruje. Ponoševac, Arsenović, Nikolić, Krkić. Radivojević izbacuje u aut. Luka Arsenović ušao je drugom poluvremenu i u Trgovištu. Vidjet ćemo o kakvom se igraču radi. Najavljena izmena, broj 18, Lazar Dudić.
sprema se da uđe, Arsenović pravi prekršaj i vreme za izmenu. Četvrta izmena kod Jedinstva. Ipak sačekaće Dudić. Arsenović kratko. Petrović uklizao Arsenović i napravio prekršaj nad Nastasijevićem. Najavljena izmena. Može li da uključi semafor četvrti sudija, da vidimo. Broj 17 izlazi Nemanja Lapčević. Izmena ekipe Jedinstva iz igre izlazi u sa vremen 17, Lapčević Nemanja, ulazi u sa vremen 18, Lazar Dudić. Udaljenost nekih 26-7 metara. Petar Vujinović najverovatnije će šutirati. Trojica igrača trejala u živom zidu. Punoševac, Arsenović i Jović. Šutira oštro, ali neprecizno Petar Pavlović. Ostaje 3-0, poštovani gledalci. Četvrto kolo je u pitanju Srpske lige Istok. Trajal je domaćin Jedinstvo iz Paraćina. 3-0 je rezultat. Dvostruki strelac je bio Filip Đurović, a treći gol postigao je Marko Đorđević. Još dve izmene kod Trajala su spremne. Traži sudija od golmana Jovanovića da ubaci loptu. Arsenović krade loptu na sredini terena. Bori se Radivojević. Muče se Paraćinci da izbace loptu sa svoje polovine. Petrović. Ljuti se Spasović. Smatra da nije bilo prekršaja i sad će možda dobiti žuti karton. Rekao sam da je nervozan Spasović bez potrebe. Žuti karton dobije igrač Trenjala sa brojem 4, Nemanja Spasović. A ulaze kod Trenjala igrač sa brojem 20, Daniel Milenković, i broj 15, Beskor Vajni Aleksa. Đurović će izaći, dobit će veliki aplauz, Filip Đurović. Za dva gola. I Lazar Nikolić izlazi. Odlična igra i Đurovića i Lazara Nikolića zaista. Koliko je samo Lazar pretrčao. A mi da ispratimo ovaj šut. Ista meta, isto stojanje, samo sa druge strane, sa leve. U prazno. Imao je Krkić možda priliku da savlada golmana Trajala, Gogić izbacuje. Imali kontre. Ipak su se spasili Piroćanci. Spasojević izbacuje u aut. Novković. Dudić. Kratko, greši Punoševac. A Šalja nije dobro zahvatio loptu. Prilika je ovo bila za Jedinstvo u 85. minutu. Stefan Šalja je mogao da postigne gol za Jedinstvo.
5 minuta do regularnih 90 i 2-3 minuta biće nadoknada ove utakmice zbog izmena. 3-0, slabo je degažirao Jovanović, dobro je na kraju ispalo, Gogić. Iskusno Gogić zagradio, naleteo centar for Petrović. Sve je u redu, Šalja mu pomaže da ustane. Vujinović kod lopte. Kratko do Milenković. Milenković ima 19 godina. Bez potrebe greše gumari. Jedinstvo u napadu. Ilić izbacuje u aut Vujinović. Dudić. Gogić glavom. Radivojević. Bori se Milenković. Pušta prednost. Nema prekršaja, pao je Arsenović. I izbacuje igrač jedinstva, zaista fair i korektna utakmica. Odmah je reagovao igrač jedinstva da se izbaci lopta, pomaže Arsenoviću da ustane, svaka čast Paraćincima za ovaj potez. I peta izmena kod jedinstva, ući će Milenović, Nemanja Milenović. Iskusni futboler, 28 godina. Ko izlazi? Broj 9, Petrović. Izmena ekipa jedinstva, iz igre izlazi igrač sa brojem 9, Petrović Nemanja ulazi, igrač sa brojem 13. Nemanja Petrović zadao je malo probleme odbrani Trajala, ali nije mogao da se upiše u listu strelaca. Gogić vraća Markoviću. Krkić je Marković. Tri gola je primio, golman jedinstva. Jedan penal je promašen. Dobar potez. Pokušao je da lobuje golmana Jovanovića sa velike udaljenosti. Namešta loptu golman Trajala. Jagodina i Trajal su se izdvojili. Očigledno da ove dve ekipe će voditi žestoku borbu za ulazak u viši rang. Treći klub ne postoji. Jović. Bravo za Jovića. Bravo za Jovića. Nije najbolje loptu primio. Beskorvajni. Aleksa. Mladi futboler. 20 godina ima. Krkić. Pavlović. Prekršaj pravi Milenković. Vojinović, Milenković, prilika za 4-0. Imali 4-0 i ističe se golman Marković. Tri gola je sigurno spasio. Ovo je bila dobra prilika za Ognjena Jovića. Jović će izvesti korner. Što bi rekli, idealna prilika. Korner sa desne strane. Ognjen Jović se sprema da ubaci loptu. Vidjet ćemo o kakvom se centar šutu radi. Glavom je zakačio Spasović, prilika za centar šut.
pobegla je lopta Dušanu Punoševcu i lopta za Jedinstvo, još 120 sekundi. Jedna mirna, korektna utakmica u kojoj je Trajal držao sve u svojim nogama. Tri gola su postigli Gumari. Toliko je bilo i u Trgovištu. Vojinović prema Steviću. Dobro je video Milenkovića. Ali ispred Milenkovića Krkić. Odlazi lopta u aut. I pušta je Jović Steviću. Prilazi Milenković. Sada će odlučiti Stević prema Joviću. Napadaju tamo Gogić i Jović, Punoševac, Vojinović. I odlazi lopta Arsenoviću i Steviću. Poslednji trenuci, poštovani gledalci, ove utakmice koje ste pratili u direktnom prenosu na Televizije Plus. Vojinović, gleda sudija Arsić u svoj sat, odlično je zaista vodio ovaj meč. Odličan Jović, ide Jović, prilika za Radivojevića i novi promašaj. I ovog trenutka Nemanja Arsić označuje kraj ove utakmice. Beležimo četvrtu pobedu Trajala u Srpskoj ligi Istok. Četvrta uzastopna, savladana Jedinstvo iz Paraćina, naše komšije sa 3-0. Dvostruki strelac Filip Đurović, a treći gol postigao je Marko Đorđević, Dragan Pavlović i Bojan Stremčević. Želim vam prijatno večer.